Poštovani gledaoci, pratite vesti. Danas je održana 16. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj je usvojeno nekoliko odluka, među kojima je i predlog budžeta opštine za sledeću godinu. Predloženi budžet opštine Stara Pazova za 2022. godinu iznosiće više od 3,5 milijarde dinara, što je za 500 miliona više nego ove godine. Nakon kraće rasprave usvojen je većinom glasova. Odbornici lokalnog parlamenta su usvojili i program poslovanja za 2022. godinu, preduzeća čiji je opština osnivač, javno-komunalno preduzeće Čistoća, vodovoda i kanalizacije, toplane, urbanizma, opštinske stambene agencije. Ujedno su imenovani članovi nadzornog odbora nekoliko javnih preduzeća i usvojen je predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova. Skupština je dala saglasnost na predložene izmene i dopune odluke o socijalnoj zaštiti, kao i na program rada Skupštine naredne godine. U ovom sazivu je održano 16 sednica parlamenta, kaže predsjednica Nataša Mićić, poštuju se protivepidemijske mere, a u cilju efikasnijeg rada parlamenta usaglašen je poslovnik o radu. Sednici Skupštine opštine Stara Pazova prisustvovalo je 46 od 53 odbornika i bilo je to njihovo poslednje zasedanje u ovoj godini, a prisutni su bili i načelnik opštinske uprave Dušan Uzelac sa saradnicima, kao i članovi opštinskog veća. Odbornička pitanja su se odnosila na poboljšanje bezbednosti u saobraćaju, konkretno u Novoj Pazovi. Novi soj koronavirusa Omikron potvrđen je u Srbiji, rekla je za Tanjug profesorka Tanja Jovanović. Omikron soj potvrđen je kod osobe koja je doputovala iz Bocvane, a koja je ušla sa negativnim PCR testom u Srbiju, prenosi RTS. Na kontrolnim testovima potvrđeno je da je ta osoba pozitivna na Omikron soj koronavirusa. Govoreći o dočeku nove godine, ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da će protivepidemijske mere koje važe danas važiti i 31. januara, što znači da će važiti COVID propusnice i oni koji idu u lokale moraće da budu vakcinisani ili da imaju negativan test. Kada je reč o proslavama na otvorenom, Lončar je rekao da će te večeri biti pojačane kontrole, ali da bi organizatori trebalo da preuzmu odgovornost i da urade svoj deo posla. Opština Stara Pazova nedavno je očistila deponiju u Surduku, a zatim istu pošumila sa 2000 sadnica. Danas je nastavljena akcija ozelenjavanja putnih pojaseva sa novih 3000 sadnica. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović obišao je radnike koji rade na pošumljavanju i tom prilikom istakao da će se sa ovakvim akcijama nastaviti i u sledećoj godini, jer je, kako kaže, opština Stara Pazova jedna od najslabije pošumljenih opština u Srbiji. Na putnom pojasu Stara Pazova, Stari Banovci su zasađene sadnice lipe, grmova, crnog i belog bora, a nadležni očekuju da će se već na proleće videti prvi rezultati ozelenjavanja. Prvi čovek opštine Stara Pazova dodaje da se aktivno radi na čišćenju divljih deponija na teritoriji opštine, dok je plan da se sa novim sadnicama doprinese još kvalitetnijoj životnoj sredini. Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuju predstojeće praznike kada se očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na srpskim autoputevima. Intenziviran je rad na naplatnim stanicama, svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 sata dnevno bez pauze. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve korisnike puteva i učesnike u saobraćaju da se pridržavaju propisa i da se ne uključuju u saobraćaj bez zimske opreme, pogotovo na kritičnim deonicama, u cilju izbjegavanja eventualnih problema koji mogu da nastupe prilikom snežnih padavina, kao i da poštuju ograničenja brzine i da obavezno koriste zimsku opremu i budu strpljivi kako ne bi ugrozili svoj život i živote drugih, navodi se u saopštenju koje je stiglo u redakciju Radio Televizije Stara Pazova.
U organizaciji Saveza amatera Srbije u subotu 25. decembra u Obrenovcu bit će održana republička smotra najboljih folklornih ansambala Srbije, na kojoj će učestvovati i Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Naime, sa 57. festivala muzičkih društava Vojvodine u Rumi, iako je nosio epitet revijalnog, selektorska komisija je odredila tri ansambla koja su ostavila najbolji utisak, tako da će ove godine na republičkoj smotri Vojvodinu predstavljati ansambli iz Pančeva, Bačke Topole i Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Nakon festivala veterana u septembru u Novoj Pazovi, Novopazovačko kulturno-umetničko društvo Mladost po drugi put od početka epidemije izlazi pred svoju publiku i to na godišnjem koncertu u subotu u bioskopskoj sali sa početkom u 19 časova. Zbog pauze u radu i poštovanja epidemioloških mera došlo je do smanjenja broja članova, ali ima i novih. U posljednja dva meseca intenzivno se radilo na pripremi ovog koncerta jer su svi željni nastupa. Ulaznice po ceni od 300 dinara već su u prodaji, a deo sredstava će biti usmjeren za lečenje sedmogodišnje Staropazovčanke Teodore Radojković. Tradicija je u Staropazovačkom slovačkom kulturnom umetničkom društvu Hero Janko Čmelik da za božićne praznike organizuje koncert posvećen prazniku, koji je ujedno i godišnji koncert jer donosi pregled godišnjih aktivnosti i na koncertu učestvuju sve sekcije ovog društva, od najmlađih igrača do hora Tilija, uz podršku tehničke i fotografske sekcije. Vladislav Forgač, šef orkestra, i Zlatko Ruman, koreograf i umetnički rukovodilac, se potpisuju kao reditelji. Ulaznice po ceni od 300 dinara su u prodaji, a koncert počinje u 19.30 časova u nedjelju 26. decembra. U subotu 25. decembra u Surduku će biti održan godišnji, ali i memorijalni koncert kulturnog umetničkog društva Branko Marković, koji narodnu igru i pesmu neguje već 26 godina. Na sceni Doma kulture, pored aktivnih igrača, nastupit će i brojni veterani folklora, kao i članovi orkestra koji je vodio dr. Grujica Milojević, kojome je to veče i posvećeno. Koncert će početi u 18 časova, a ulaznice se mogu kupiti pred početak koncerta po ceni od 200 dinara. U želji da obraduju nekog ne samo pobedom na odbojkaškom terenu, već i u svakodnevnom životu, najbolje odbojkašice domaće lige posetile su danas školu za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Devojke iz jedinstva u susret novogodišnjim praznicima, a u saradnji sa dečijim prodavnicama Švrća, su u goste došle ruku punih vrednih i praktičnih poklona za školu i učenike. Današnja poseta školi bio je samo jedan od načina da se odbojkaški klub Jedinstvo zahvali okolini za svu podršku koje devojke i klub dobijaju i ukaže na vrednosti koje u klubu decenijama neguju. Sutra u većem delu Srbije suvo uz delimično razvedravanje, u planinskim predelima intenzivno topljenje snega. Uveče i u toku noći u Vojvodini slaba kiša. Najniža jutarnja temperatura bit će od minus 2 do 3, najviša dnevna sutra će ići do 17 stepeni na zapadu Srbije. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!